Kraj radne nedelje bit će u znaku oblačnog vremena. U Vranju jutro sveže, tokom dana bez padavina. Najviša dnevna temperatura 11 stepeni. Suvo vreme očekuje se i u mestima Pčinjskog okruga. Minimalna temperatura 1, maksimalna 11 stepeni. Najviša dnevna temperatura tokom sutrašnjeg dana bit će u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji i kretaće se do 11 stepeni. Malo niže bit će u Vladičinom Hanu, Surdulici i Bosilegradu, kao i u Preševu i temperatura će ići do 8 stepeni, dok će najviša dnevna u Trgovištu biti 7 stepeni. U svim krajevima Srbije prepodne pretežno oblačno, a kiša se očekuje samo još ponegde u brdsko-planinskim predelima, posle podne postepeno razvedravanje. Vetar slab do umeren zapadni, krajem dana u skretanju na južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 1 do 5, najviša dnevna od 9 do 13 stepeni. U glavnom gradu tokom sutrašnjeg dana oblačno vreme sa najvišom dnevnom temperaturom do 13 stepeni, za stepen niže bit će u Novom Sadu i u Nišu, dok će u Kragujevcu maksimalna dnevna temperatura ići do 9 stepeni. Usled očekivanih biometeoroloških prilika opre se savjetuje osobama sa kardiovaskularnim i respiratornim tegobama. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu promenljivog raspoloženja i glavobolje. U saobraćaju se savjetuje dodatna pažnja. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala vam na ukazanom poverenju. Prijatno i svako dobro!